Pevač Darko Lazić je pre nekoliko mjeseci bio gost u žiriju takmičenja Zvezde Granda. Tada je odabrao najviše takmičara da im bude mentor. To je značilo da je on bio u obavezi da sa kandidatima radi u studiju, da ih priprema za svaki krug takmičenja i da im bude dostupan za svaku pomoć koja se tiče tog muzičkog takmičenja. Lazić nije ispunio svoju obavezu, barem kada je u pitanju Strahinja Živanović, učesnik Zvezde Granda iz Brusa, koji je to otkrio u subotu uveče. Kada se predstavio žiriju sa dve pesme, prvo što su ga pitali bilo je da li je radio sa Darkom. On je najpre nesmotreno rekao da jeste, ali ga je Saša Popović demantovao. Ne, ovdje moramo da damo ispravku, sa njim je radila produkcija jer se Darko nije pojavio, odsečno je napomenuo direktor Granda Saša Popović.